Odbacivanjem tela grehovnosti, obrezanjem Hristovim. Pošto se s njim pogreboste krštenjem, u njemu ste i sa vaskrsli kroz veru u moć Boga, koji ga vaskrse iz mrtvih. Takav nam prvosveštenik trebaše, svet, nezlomljiv, čist, odvojen od grešnika i viši od nebesa, koji nema potrebe kao oni prvosveštenici da svaki dan prinosi žrtve najpre za svoje grehe, a potom za narodne, jer on ovo učini jednom zauvek, prinevši sebe samoga, jer zakon postavio za prvosveštenike ljude koji imaju slabosti, a reč u zakljetve posle zakona postavlja sina vavek savršenoga. A od ovoga što govori svo glavno je, mi imamo takvoga prvosveštenika koji sedi s desne strane prestola veličanstva